U Republici Srpskoj u prvih 10 mjeseci realizovano je 87% svih ugovora između drvoprerađivača i javnog preduzeća Šume. U ovom preduzeću navode da su im najveći problemi neredovne platiše. I pored dobre realizacije dogovorenog, drvoprerađivači tvrde da i dalje nemaju dovoljno sirovine. Preduzeće Nova Dipo iz Podgradaca godišnje proizvode oko milion proizvoda koje izveze i na evropsko tržište. I to nije dovoljno da bi bili konkurentni. Da je Nova Dipa DO potpisala ugovor od 16.000 metara kubnih trupaca i 320 metara kubnih hrastovi trupaca, što je normalno nedovoljno. A po raspodeli je dodijeljeno 18.695 metara kubnih bukovih trupaca i 555 kubika hrastovi trupaca, što je isto nedovoljno po raspodeli. Drvoprerađivači svake godine potpisuju ugovore o isporuci trupaca sa šumama Srpske. Direktor šumskog gazdinstva Gradiška kaže da će do kraja godine ispoštovati sve ugovore. Ispunjeni ugovori jesu prema tim najvećim kupcima. Oni se kreću od 85 do 92%, da kažem sad zaključno, sa današnjim danom. Ako ćemo napraviti nekakav presjek, znači da neće doći do zastoja u isporuci, odnosno ispunit ćemo sve predviđene ugovore predviđene za ovu godinu. Direktor Šuma Srpske rekao je da određeni ugovori nisu realizovani isključivo zbog neredovnih plaćanja. Ugovori koji nisu realizovani nisu samo proizvod nerealizovanih ugovora da snosi odgovornost javnog preduzeća. Mahom su to, da ne kažem, krivi sami naši kupci, jer u tom momentu kad mi imamo robu, oni nisu spremni da plate ili nisu u mogućnosti da povuku, imaju određene količine koje nisu prerađene. U Ministarstvu poljoprivrede kažu da će u narednom periodu redovno analizirati realizaciju ugovora šuma i drvoprerađivača. Realizacija ugovora nije ravnomjerna po svim kupcima i po šumskim gazdinstvima, tako da imamo pojedine drvoprerađivače koje svoje ugovore nisu realizovali čak ni 40%, dok imamo druge drvoprerađivače koji su realizovali svoje ugovore u potpunosti. U šumama su uvjereni da će do kraja godine biti realizovano 95% ovih ugovora.